Evanđelje po Mateju, 3. poglavlje. A u one dane pojavi se Ivan Krstitelj, propovjedajući u judejskoj pustinji i govoreći: Pokajte se, jer približilo se kraljevstvo nebesko. Jer ovo je onaj o kojem reče prorok Izaija govoreći: Glas vapijućega u pustinji, pripravite put Gospodu, poravnite mu staze. A sam Ivan imaše ruho svoje od devine dlake i kožni pojas oko bokova svojih, a hrana mu bijahu skakavci i divlji med. Tada izlažoše k njemu Jeruzalem i sva Judeja i sva okolica Jordanska. I on ih je krštavao u Jordanu dok su ispovijedali grijehe svoje. A kad vidje mnoge farizeje i saduceje gdje mu dolaze na krštenje, reče im: Porodi zmijski, tko li vas naputi da pobjegnete od gnjeva što dolazi? Urodite dakle plodovima dostojnim pokajanja i ne pomišljajte govoriti u sebi: Imamo oca Abrahama, jer kažem vam, Bog može iz ovog kamenja podići djecu Abrahamu. A već je i sjekira i na korijen stablima položena. Svako se dakle stablo koje ne rađa dobrim plodom sječe i u oganj baca. Ja vas, istina, krstim u vodi na pokajanje, ali onaj koji za mnom dolazi jači je od mene. Nisam dostojan obuću mu nositi. On će vas krstiti u duhu svetome i ognju. Njemu je vijača u ruci njegovoj i pročistit će gumno svoje i skupiti žito svoje u žitnicu, a pljevu spaliti ognjem neugasivim. Tada dođe Isus iz Galileje na Jordan k Ivanu da ga on krsti. No Ivan ga je odvraćao govoreći: Ti trebaš krstiti mene, a ti k meni dolaziš. A Isus mu, odgovorivši, reče: Dopusti sada, jer nam dolikuje ispuniti ovako svu pravednost. Tada mu dopusti. I krstivši se, Isus odmah izađe iz vode. I gle, otvoriše mu se nebesa te ugleda Duha Božjega gdje silazi poput goluba i dolazi na nj. Kad eto glasa s nebesa koji govoraše: Ovo je sin moj ljubljeni, u njemu sebi ugodih.